pripremi emisije dobili smo informaciju da ste vi čovjek koji je itekako doprinio tome da Bosna i Hercegovina dobije bezvizni režim. Da li je to tačno i evo možete li nam otkriti kako je došlo do toga? Bezvizni režim za Bosnu i Hercegovinu, mislim, to je bilo negdje oko 2010. A najveću zaslugu treba pripisati gospođica Valerie Hughes u Irskoj, žena koja godinama se bori za ljudska prava postratnih država. I to je bilo slučajno 2010. Poznavajući situaciju da je Komisija za pridruživanje Evropske unije Bosne i Hercegovine 2008. čak poslala materijal šta treba da uskladi neke zakone da bi Bosna i Hercegovina dobila bezvizni režim. Međutim, to se nikad nije desilo, kao što se u većini slučajeva naši političari ne odgovaraju na takva pitanja. Šta se desilo? Srbija je 2010. podnijela zahtjev Evropskoj uniji za stabilizaciju i pridruživanje. I onda je mene Valerie Hughes molila da održim govor u Irskom parlamentu za evropska pitanja i rekla mi da dolazi Kurt Bassiner, čovjek koji je bio ovdje glavni savjetnik Padi Aždana, mislim, i direktor za demokratizaciju društva. Pošto Irska je trebala da ratificira taj sporazum ili u parlamentu da ga izglasa, ja sam došao tamo da držim govor. Napravio sam neki sebi, ajmo reći, govor kako ću to govoriti. Međutim, kada je Kurt Bassiner završio sa političkim i ekonomskim dijelom u Bosni i Hercegovini, u čemu se Bosna i Hercegovina nalazi, ja sam jednostavno onaj papir ostavio i krenuo sam iz emocija. I to je trajalo negdje oko 25 minuta. Zamolio sam Irsku i plakao sam da to ne uradi Srbiji i da stavi veto na to, jer Bosna i Hercegovina, naši građani pred ambasadama stoje u redovima po kiši, snijegu, suncu, da dobiju vizu da ide u neku drugu državu. I rekao sam, naravno, dok se ne uhapsi Ratko Mladić, da se ne smije dati. Da se ne smije potpisati taj sporazum sa Srbijom. Međutim, šta je uslijedilo? Oni su, mislim da je Holandija se još pridružila i oni su dali taj veto u parlamentu, su stavili veto i samo mjesec nakon toga Bosna i Hercegovina je dobila bezvizni režim, a to je bilo, ja mislim, oktobar. U oktobru je proglašeno da od decembra 2010. Bosna i Hercegovina može koristiti bezvizni režim. U januaru je Srbija dobila potpis od komisije o stabilizaciji i pridruživanju, dok je Ratko Mladić odmah par mjeseci nakon toga uhapšen. Sad, samo bih volio da naglasim, meni je zaista zabolilo. Godine nakon toga, tadašnji ministar, koji je bio ministar sigurnosti na nekoj od televizija ovdje, govori o tome kako je on lično uradio bezvizne. To je strašno. Mislim, ako sam ja doprinio 1 cent približivanja Bosne i Hercegovine bezviznom režimu ili Evropskoj uniji, ja sam ponosan na to. Ali ne bi trebali drugi da se kite tuđim plijedom.